Za njom se tragalo od 10. novembra. Javnost tada je i uputila apel da ukoliko neko ima bilo kakvih informacija se i hitno obrati policijskim stanicama. Anđela Maksimović imala je 28 godina iz Banja Luke, inače mlada majka. Potraga za njom bila je jako aktivna, ali nažalost stigle su i najcrnije moguće vijesti, a to je da je pronađeno njeno tijelo. Ona je pronađena u šumi kod Banja Luke, mrtva. A da tragedija bude još i gora i veća, ona je sestra Stefana Hrke, koji je 10 dana ranije poginuo na željezničkoj stanici u Novom Sadu kada se i obrušila nastrešnica. Inače, za Anđelom tragali su mnogi. Bio je apel na javnost. Sve to dešavalo se, a ona je vodila se kao nestala od 10. novembra. Javnost je izuzetno tužna i šokirana, pa takvi su i komentari po društvenim mrežama jako tužni i jako šokantni s obzirom da javnost se je oprostila od mlade majke koja je nažalost pronađena mrtva u šumi kod Banja Luke. Imala je samo 28 godina. Za njom tragalo se od 10. novembra, a ovoga puta isplivale su i najcrnije moguće vijesti, a to je da je Anđela Maksimović starosti 28 godina, nažalost, pronađena mrtva u šumi kod Banja Luke. Njeno tijelo je pronađeno, a mnogi se obraštaju od nje na društvenim mrežama, a komentari su jako tužni, jako potresni, s obzirom da javnost je jako tužna zbog toga što je mlada majka pronađena mrtva u šumi kod Banja Luke.